u septembru, odsek za sanitarni nadzor Pirotskog okruga, vršio je kontrole prema planu rada za septembar mesec, ukupno je izvršeno 157 kontrola. Nastavljeno je sa pojačanim radom nad ugostiteljskim objektima, kao što su brze hrane, kafane, zatim školske, predškolske kuhinje, kuhinje domova internata i kuhinje kolektivne ishrane sa akcentom na higijenu i uzimanjem brisava u saradnji sa Zavodom za javno zdravlje, tako da je u ovim objektima uzet 391 bris na proveru čistoće, od kojih je samo 7 brisa bilo neispravno i zbog toga je naplaćeno 3 mandatne kazne. Prema planu rada još su predmet kontrole bile zanatske proizvodnje hrane, zanatske proizvodnje predmeta opšte upotrebe, kao i trgovine na malo hranom i predmetima opšte upotrebe. Započeli smo sa uzimanjem uzoraka predmeta opšte upotrebe, konkretno u kineskim radnjama, uzeto je 3 uzorka i nastavljamo dalje u oktobru mesecu, znači da završimo sve objekte. U toku nadzora predmet kontrola je bilo 259 lica pod sanitarnim nadzorom, od kojih je 3 lica odstranjeno sa posla zbog neoverene sanitarne knjižice ili zbog liconoštva. Doneto je jedno usmeno rešenje i 2 pisana rešenja, naplaćeno je 3 mandatne kazne i podneto 13 prekršajnih prijava. Što se tiče rada na crno, u toku nadzora u septembru mesecu nismo naišli na neregistrovane objekte.